Dakle, nakon što je Okružni sud u Bijeljini proveo postupak, obavio određene radnje procesne prirode kao što je rekonstrukcija, saslušao argumentaciju jedne i druge strane, okončali su glavni pretres i danas su objavili presudu i kao što ste verovatno već obaviješteni, sud je uvažio žalbu tužilaštva, odbio žalbu odbrane, preinačio prvostepenu presudu, maloljetnika oglasio krivim za krivično djelo umišljajnog ubistva i izrekao mu kaznu koja je tada i sada bila jedina moguća pred po zakonu o maloljetnicima, a to je 5 godina maloljetničkog zatvora. Ovo je kraj ovoga suđenja, time je završeno, što kaže, u pravnom dijelu cijeli ovaj slučaj, a na i odbrani i optužbi ostaje da, što kažu, liječi rane koje su nastale iz ovog suđenja. Da li je odbrana ovime zadovoljna? A odbrana nije očigledno zadovoljna, jer odbrana je smatrala da je trebalo da ostane nehat i da je manja od one što je rečeno. Porodica oštećenog, prema onome što sam danas razgovarao s njima, je na sljedećem stanovištu. Ništa više ne može vratiti, nikakva presuda ne može vratiti bol i gubitak djeteta, ali sigurno da smo zadovoljni činjenicom da je ipak ispravljena jedna užasna nepravda, a to je da se sve to dešavalo iz nehata, jer od porodica oštećenog i dalje je upravo